veče, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik televizije Trstenik. Moje ime je Gordana Kničanin. A na početku da pogledamo najvažnije vesti dana. Ukrajinsko preduzeće Kraz i Prva petoletka proširuju saradnju. Grad naneo veliku štetu usevima u nekim selima naše opštine. Preuzete protivgradne rakete koje je kupila naša opština. Izvršena raspodela ovaca trsteničkim stočarima. Još dva dana u Trsteniku izložba Moja ćirilica. Televiziji Trstenik stigle mnogobrojne pohvale i čestitke za uspešno realizovan direktan prenos fudbalske utakmice iz Niša. Vreme sutra oblačno i znatno svežije. Predstavnici ukrajinske kompanije Kraz zainteresovani su za proširenje saradnje sa Prvom petoletkom. Predstavnici ukrajinskog preduzeća su danas i sutra u poseti kompaniji Prva petoletka. Ova ukrajinska firma već neko vreme sarađuje sa petoletkinim fabrikama Zaptivke, a sada se pokreću razgovori o proširenju saradnje u oblasti kočne tehnike. Povodom jučerašnjeg nevremena koje je nanelo velike štete selima Trsteničke opštine, predsjednik opštine Trstenik Miroslav Aleksić sa saradnicima i pomoćnikom Ivicom Savićem i Ivanom Dubičaninom iz Kancelarije za poljoprivredu obišao je danas Gornji Dubič, Božurevac, Malu Drenovu i Poljno. Olujno nevreme sa gradom nanelo je velike štete u nekoliko sela Trsteničke opštine. Procenjuje se da je šteta od 50% do 100% na pojedinim usevima. Juče je grad počeo da pada u 17.23 i trajao je do 17.40. Prvo je počeo da pada suv, krupan kao orah, posle je prekidao, padala je kiša i grad malo sitniji kao trešnja, pa opet tako sve 17 minuta je non stop padala i jaka kiša, vetar i grad. Da li ste dejstvovali? Dejstvovali smo, ali po mojoj proceni ja radim 12 godina, da je dejstvo zakašnjeno. Počeo sam da dejstvujem pošto je grad počeo da pada. Pa je on, sam ja zvao, pa on onda izdavao komande. Evo imam i modrice po ruka, grad me udara dok sam postavio rakete. Koliko je šteta? Šteta je 70-80% sigurno, tek se za dan, dva vidi prava. Predsjednik opštine Trstenik sa saradnicima danas je obišao atare sela i razgovarao sa meštanima Gornjeg Dubiča, Božurevca, Male Drenove i Poljne. Obišli smo najugroženije mesta i područje teritorije opštine Trstenik i ovaj pojas od Gornjeg Dubiča preko Božurevca, Sugubine, Riljca, Mala Drenova i jedan deo Poljne su pretrpili ozbiljne štete. Potpuno su uništeni voćnjaci, vinogradi, kukuruz, pšenica, negde je šteta 100%, negde malo manja i zaista jako veliki problem. Ono što predstavlja problem to je da i protivgradne stanice izgleda da nisu dejstvovale blagovremeno i tamo gde je bio dovoljni broj raketa, strelci nisu dobili signal od nadležnih da mogu da dejstvuju, tako da se negde malo zakasnilo, negde se poranilo, ali s druge strane kad naiđe jedan ovakav oblak i ovakve nepogode, pitanje je koliko i to može sprečiti. Šteta jeste velika, mi ćemo sa našom komisijom napraviti procenu štete, uputiti nadležnim ministarstvima i pokušati da zatražimo neku pomoć, čisto ako je moguće da bilo šta izvučemo za naše poljoprivrednike. S druge strane, moramo se ozbiljnije pripremati, moramo i ove rakete koje je kupila opština Trstenik i u narednim godinama kupovati na vreme i u većem broju i moramo ići na osiguranje da pokušamo da mi iz lokalnog budžeta najveći deo premije poljoprivrednicima refinanciramo kako bi se zaštitili od ovih ovakvih situacija, jer sve što je čovjek radio tokom cele godine i sad kad treba da ubire neki prihod, on je došao u situaciju da mu je to priroda odnela. Na ovom području ugroženi su i putni pravci. Pa jeste, od jako velikog obima padavina koje su za kratko vreme došle, gotovo da svi putni pravci u ovom reonu od Prnjavolja i Ljubostinje pa sve do ovog dela do Poljne su u jako lošem stanju, asfaltirane saobraćajnice su pune nanosa, blata, granja, svega i svačega,
S druge strane, putevi koji nisu asfaltirani, makadamski su bukvalno uništeni, velika količina vode ih je odnela i evo danas će sve raspoložive mašine kojima raspolaže ne samo direkcija za izgradnju, nego i naš izvođač puteva Tehnogradnja izaći na teren i pokušati da u što kraćem roku te posledice otkloni od velikih padavina na putnim pravcima i realno mislim da to neće biti toliko veliki problem. Puteve ćemo u narednih par dana srediti, dovesti normalno stanje prohodnosti, ali je daleko veći problem ova šteta koja je nastala od grada. Predstavnici Kancelarije za poljoprivredu prikupili su podatke na terenu, a Komisija za procenu štete već je započela sa radom. Danas je Radarskom centru Kruševac isporučen prvi kontingent od 30 protivgradnih raketa koje je opština Trstenik nabavila za dodatno opremanje protivgradnih stanica na svojoj teritoriji, a u cilju efikasnije zaštite poljoprivrednih kultura od grada. Zapisnik o primopredaji raketa u ime opštine Trstenik potpisao je Gerasim Atanasković, član opštinskog veća zadužen za poljoprivredu, a u ime Radarskog centra Kruševac Mihajlo Vasić, rukovodilac ovog centra. Opština Trstenik je na sednici Skupštine opštine i u programu za poljoprivredu izdvojila 2 miliona dinara koja je plasirala u nabavku rakete i evo danas smo upravo u realizaciji tog dela. Danas je na Radarski centar u Srnju ovde doveženo 30 komada raketa PP8, to su rakete dugog dometa koje će biti korištenje za branjene teritorije opštine Trstenik. Nažalost, evo dan posle elementarne nepogode, posle nanetih šteta, mi smo, ali kažem opet hvala Bogu da smo i toliko reagovali da u sledećem periodu možemo da to branimo, pogotovo što je u jučerašnjem delovanju dobar deo raketa sa teritorije naše opštine, i, da kažem, potrošen i spaljen i tako dalje. Svaka pomoć ili donacija od strane lokalne samouprave je dobrodošla jer se povećava broj protivgradnih raketa, a samim tim povećava se i stepen zaštite. Znamo da neke opštine u susedstvu nemaju takvu odluku. Koliko je značajno da svi u okruženju imaju takvu odluku, odnosno da pomognu u snabdevanju raketama? Pa veoma je značajno, znači da broj raketa bude izbalansiran na svim opštinama na širem području, to znači i na opštinama u okruženju, ali sada postoji taj proces, tako da i druge opštine u susedstvu su pokrenule postupke za nabavku raketa. Protivgradne rakete koje je kupila opština Trstenik, ali i druge opštine za dodatno opremanje protivgradnih stanica, povećaće broj raketa na stanicama i omogućiti njihovo efikasnije dejstvo u slučaju pojave gradonosnih oblaka. Prelazimo na vesti iz zemlje i sveta. Šefovi diplomati Evropske unije počeli su danas razmenu mišljenja o pokretanju pregovora o članstvu sa Srbijom, a za sada je većina za to da početak bude u decembru ili januaru, dok ima mišljenja da to može biti i u oktobru, s tim da Evropska komisija prethodno pripremi okvir pravila za pregovore i krene u dubinsko snimanje evropskih reformi u Srbiji. Srpski premijer Ivica Dačić izjavio da Srbija očekuje da što pre dobije datum za početak pristupnih pregovora o članstvu u Evropskoj uniji i da bi bilo veoma razočaravajuće da se odluka o tome odloži za decembar. Republička ispitna komisija poništila je rezultate male mature i odlučila da se đaci u srednje škole u Srbiji upisuju na osnovu uspeha u osnovnoj školi i rezultata na takmičenjima. Vraćamo se lokalnim temama. Počela je isporuka rasnih sjeničkih ovaca u okviru programa podsticaja poljoprivredne proizvodnje koji sprovodi opština Trstenik u oblasti stočarske proizvodnje. U prvoj isporuci 20 stočara sa teritorije opštine preuzelo je po 5 komada rasnih grla koje će nakon 2 godine iz priploda vratiti za dalju raspodelu budućim korisnicima ovog programa. Raspodeli prve količine od 100 rasnih sjeničkih ovaca koja je obavljena uz pomoć partnerske organizacije veterinarske stanice Trstenik u okviru programa podsticaja i oblasti stočarske proizvodnje koju sprovodi opština Trstenik u ovoj godini, prisustvovali su uz proizvođače i predstavnici opštine Trstenik. Ovce su dobre, poljoprivrednici su zadovoljni i mislim da je ovo pravi način, jedan od načina kako možemo pokrenuti poljoprivredu,
u ovom trenutku stočarstvo. Ove godine smo izabrali da to budu rasna stada ovaca. Sljedeće godine će možda biti junice ili svinje i to jeste jedan deo podrške poljoprivredi. Naravno, drugi deo je ovo što već ide kroz mere za podsticaje povrtarstva, podizanja novih zasada, kroz kredite, kroz ugovorenu proizvodnju jagoda sa novom slogom. I meni je jako drago da ćemo mi ove godine sasvim sigurno realizovati budžet za poljoprivredu koji smo predvidjeli i koji smo planirali, jer poljoprivreda predstavlja razvojnu šansu Trstenika i mi je tako gledamo. Trudit ćemo se da naredne godine odvojimo duplo veća sredstva za razvoj poljoprivrede nego što smo to mogli ove godine. Prva faza je sjenička ovca, u drugoj fazi ćemo uzeti Ile de France, očekujemo također u toku sljedeće nedelje da dođe jedno 50-ak jagnjadi Ile de France. I u trećoj fazi ćemo da vidimo prema broju oni koji su se prijavili, da li ćemo da uzmemo još Ile de France ili sjeničku ovcu. Te dve sorte ćemo za sad da favorizujemo. Poljoprivredni proizvođači sa teritorije opštine Trstenik koji su preuzeli po 5 ovaca zadovoljni su programom u oblasti stočarske proizvodnje koju sprovodi opština Trstenik u ovoj godini. Gajimo ovce kući, imamo oko 16 komada. Sada je kupovisali smo za ovim putem što opština daje na vraćanje na period do 2 godine, da je to jedan lep gest, da je to dobro, da što opština i država vode računa malo i o nama koji se bavimo poljoprivrednom i stočarstvom. I ostalim proizvođačima koji su konkurisali za ovaj program uskoro će biti izvršena raspodela po 5 rasnih ovaca kao konkretan doprinos opštine Trstenik u razvoju stočarstva u Trsteničkoj opštini. Povodom obeležavanja 200 godina školstva na teritoriji opštine Trstenik uoči Vidovdana 27. juna u dvorištu škole Rade Dodić u Milutovcu od 19 sati održava se predstava Vidovdani sećanja u izvođenju udruženja Jerinim grad, pozorište iz Trstenika, hora Boško Jugović, dramskog atelja Vuk Karadžić i planinarskog društva Ljukten. Ovom prilikom nastupit će i folklorna grupa Zavičajac. U galeriji Narodnog univerziteta Trstenik u toku je izložba slika Olgice Stefanović iz Novog Sada koja nosi naziv Moja ćirilica. Autorski projekat pod nazivom Moja ćirilica autentičan je zapis o srednjevekovnoj srpskoj umetnosti, zapis koji čuva od zaborava i pokazuje svu lepotu ćiriličnih slova. Izložbama ovih radova Olgica Stefanović svrstala se u red onih koji na najbolji način predstavljaju našu kulturu, ne samo u Srbiji, već i širom sveta. Imala je preko 30 samostalnih izložbi u Srbiji, Rusiji i Kanadi, a svojim radovima iz oblasti grafike, ilustracije i ikonopisa predstavljala je Srbiju na mnogim međunarodnim izložbama u našoj zemlji i inostranstvu. Olgica Stefanović je grafički dizajner, slikar i ikonopisac. Član je Udruženja likovnih umetnika Srbije i Udruženja likovnih umetnika Vojvodine. Živi i radi u Novom Sadu. Izložba je otvorena do 25. juna. Dodela čitalačkih značke učenicima osnovnih škola naše opštine u organizaciji Narodne biblioteke Jefimija održat će se sutra sa početkom u 13 sati na platovu ispred Doma kulture. Čitalačke značke uručit će pesnik za decu Petar Petrović Ljubostinski, dok će u programu učestvovati i kompozitor za decu Olivera Cvetić sa dečjim horom Trstenički cvetići. Prelazimo na sportska dešavanja. Jučerašnja finalna utakmica Kupa regiona Istočne Srbije između Moravac Orijana iz Leskovca i Trstenika prekinuta je u 68. minutu pri rezultatu 1-0 za Trsteničane. Novi termin odigravanja ove utakmice je u sredu 26. juna od 18 sati na stadionu fudbalskog kluba Car Konstantin na Bubnju u Nišu. A povodom uspešne realizacije direktnog televizijskog prenosa fudbalske kup utakmice iz Niša, u redakciju televizije Trstenik stigao je veliki broj pohvala i čestitki za ovaj televizijski poduhvat. Između ostalih, pisanu čestitku uputio nam je i dugogodišnji novinar i urednik Tribine i televizije Trstenik, sada penzioner Živoj Nikolić, koji je napisao:
Televiziji Trstenik, a posebno ekipi koja je realizovala direktan prenos fudbalske utakmice iz Niša, od srca čestitam. U Televiziji Trstenik sam proveo 15 godina i bio srećan kada realizujemo direktan prenos iz sale Doma kulture. Ovaj poduhvat je za divljenje. Nastavite tako da radite, jer tako se ostvaruje funkcija televizije. Bravo i hvala. U potpisu naš kolega Živojin Nikolić. Poštovani gledalci, obaveštavamo vas da se još uvek razmatra mogućnost za direktan prenos nove ponovljene kup utakmice između fudbalskog kluba Trstenik i fudbalskog kluba Moravac Orion iz Leskovca, koja će se odigrati u Nišu u sredu 18 sati. Očekujemo da će biti stvoreni uslovi da i tu utakmicu naši gledalci mogu da prate uživo na našem programu. O ovom novom poduhvatu naše televizije obavestit ćemo vas u našim narednim informativnim emisijama. Sunce je smenilo nešto svežije vreme, kiša sa grmljavinom. Da li nas u narednom periodu i narednih dana očekuje kiša ili možda ponovo sunce i visoke temperature, reći će nam Jovana Cvetković. Posle tropskih dana koji su iza nas očekujemo osveženje. Sutra u našem kraju promenljivo oblačno i osetno hladnije, sa mogućom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab do umeren vetar. Minimalna temperatura kretaće se u intervalu od 12 do 18, a maksimalna dnevna od 18 do 27 stepeni. U srijedu takođe promenljivo oblačno, ali suvo, sa temperaturom do 22 stepena. Razvedravanje možemo da očekujemo u noći između srede i četvrtka, a porast temperature u četvrtak. I evo jedne servisne informacije. Opštinska organizacija penzionera Trstenik organizuje izlet na Mokru goru sa posetom Drvengradu. Izlet je planiran za subotu 29. jun sa polaskom u 6 sati i 30 minuta i povratkom u večernjim časovima. Prijavljivanje se vrši putem telefona na broj 711 850 ili u stručnoj službi ove organizacije u ulici Radoja Krstića broj 86 i to najkasnije do 27. juna. A sada još jednom da pogledamo najvažnije vesti dana. Ukrajinsko preduzeće Kraz i Prva petoletka proširuju saradnju. Grad naneo veliku štetu usevima u nekim selima naše opštine. Preuzete protivgradne rakete koje je kupila naša opština. Izvršena raspodela ovaca trsteničkim stočarima. Još dva dana u Trsteniku izložba Moja ćirilica. Televiziji Trstenik stigle mnogobrojne pohvale i čestitke za uspešno realizovan direktan prenos fudbalske utakmice iz Niša. Vreme sutra oblačno i znatno svežije. Zbog velikog broja telefonskih poziva i zahteva naših gledalaca, Televizija Trstenik će večeras nakon emisije Dnevnik u 20 sati i 30 minuta emitovati snimak jučerašnje finalne utakmice Kupa regiona Istočne Srbije između fudbalskog kluba Trstenik i fudbalskog kluba Moravac Orion iz Leskovca. Poštovani gledalci, pratili ste Dnevnik Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji, budite dalje uz naš program.